koliko se mi okoristimo od smrti naših najbližih. Da razmislimo o tome, da uzmemo pouku, da promijenimo svoj život u pozitivno. Dovoljna je ta stvar da znamo da se smrću prekida se teuba, da nakon smrti se prekidaju sva djela, da je smrt u šerijatu stvari odvajanje duše od tijela. To je definicija smrti po islamu. Mufarakatul ruhi džesed. Kad se duša odvoji od tijela, tad nastupa smrt. Po iđmau Fatiha ovog umeta. In Allahe yaqbalu taubatal abdi ma lem yugargir, kao što prenosi Tirmizi ibn Mađe i Hakim ibn Hibban u vjerodostojnom hadisu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allah dželešanu prima teubu roba sve dok mu ne dođe duša u grlo, u grklun, dok ne izađe iz tijela. Ta činjenica da ćemo svi završiti na mezarju, da ćemo svi završiti kao oni koji su bili prije nas. Mi čitamo i slušamo, čitamo historijske knjige, slušamo priče o onima koji su živjeli prije nas. Gdje su oni? Gdje su oni najjači od njih, najbogatiji? Svi su završili pod zemljom, svi su završili sa smrću i ostaje ono šta su radili u toku svoga života. Nema sumnje da je u ovome veliki ibret, kao što je došlo u jako slabom hadisu: kefa bil mauti wa'idha. Dovoljno je u smrti opomene, va'da, dersa, predavanja. Dovoljno je jako predavanje da se samo podsjetimo na smrt, da ćemo svi završiti u kaboru.